sasvim je prirodno da se na naše prijateljstvo nadovezuje i tradicionalno dobra privreda saradnja. U našem slučaju privreda nikad nije prethodila opštem stanju odnosa među našim narodima i našim državama i njihovim političkim predstavnicima, nego je to bilo mnogo dublje, da tako kažem, iz poznatih razloga. Ali utoliko je važnije da to koristimo za dalje unapređenje ekonomskih odnosa, koji su inače vrlo dobri. Naravno, mnogo više se može uraditi, ne samo na povećanju trgovinske, robne razmjene i razmjene u oblasti usluga, pritom misleći prije svega na ono što mi nudimo našim dragim prijateljima iz Srbije na planu turizma, saobraćaja i tako dalje, nego i kroz razvoj viših oblika privrednih odnosa, ulaganja, dugoročnih kooperacija, razne vrste nastupa na trećim tržištima i tako dalje. Naš region najviše prometa iz regiona Srbije ima, sve kad je u pitanju Crna Gora, u privrednom dijelu, u prometu robe i usluga, koji se kreće negdje oko 30 miliona dolara do sada za ovih prvih 9 mjeseci. Ono što su bile nekoliko stvari koje smo delegirali za ovaj sastanak nije slučajno, nego je to iz one potrebe koje su privrednici rekli i onog što je nastalo u dogovoru kad je naš premijer Ivica Dačić bio u posjeti Crnoj Gori, gdje se sada priprema povratna posjeta u Srbiji premijera Crne Gore Mila Đukanovića.